Naše mape sveta nas lažu. Severna Amerika i Evropa zapravo nisu toliko velike, a Afrika je zaista mnogo veća. Ako mislite da je ovo tema koja je u sferi najluđih teorija zavere, u pravu ste, mada je ovo opšte prihvaćeno i dokazano. Za sve je kriv gospodin Mercator, čak i ako sam čovjek nije nužno bio eurocentrik, njegova projekcija jeste, a sad predstavit ću vam stvarne veličine zemalja bez potrebe da pribegavate Gal-Petersovoj projekciji. Da li je Teksas zaista veći od Poljske, kolika je Rusija i da li je Rusija dalje od istoka ka zapadu, od same Afrike od severa ka jugu? Koliki bi deo Europe pokrile SAD? Ako gubite fokus zbog ovakvih pitanja, olakšanje ćete pronaći u nastavku videa. Prvo na što bi trebalo da odgovorimo jeste prosto zašto na Mercatorovoj mapi su zemlje na severu i jugu prikazane veće nego što su u odnosu na zemlje bliže ekvatoru. Čineći to, po navodima nekih naučnika, Mercatorova projekcija vekovima je posticala evropske imperialističke stavove i stvorila etničku pristrasnost prema trećem svetu. To jest, tako barem tvrde naučnici iz tih zemalja, međutim, ovo sasvim sigurno nije bila prvobitna namjera Mercatora. On je dizajnirao Mercatorovu projekciju kao navigacijono sredstvo za evropske mornare, mapa povećava područje na polovima kako bi stvorila ravne linije geografskog pravca. Iako te ravne linije olakšavaju pomorcima da prate uputstva preko okeana, svjetske mape u projekciji Mercatora iskrivljuju relativnu veličinu svjetskih kopnenih masa, a sve više i bliže polovima. Klasičan primjer jeste Grenland. Na Mercatorovoj mapi svijeta on se otprilike poklapa sa Afrikom, a u stvari afrički kontinent je 14 puta veći od ostrva. Na ovoj mapi Evropa izgleda veća od Južne Amerike, a u stvari Južna Amerika je gotovo dvostruko veća od same Evrope. Aljaska se čini 3 puta veća od Meksika, ali Meksiko je malo veći od najsevernije američke države. Pre nego što napravimo super interesantna poređenja, red bi bio da se pre svega upoznamo sa Petersovom projekcijom. Petersova projekcija je također poznata kao Gal-Petersova projekcija, u pitanju je pravougona karta planete Zemlje čiji sverni oblik ne menja proporcije teritorije. Stvorio ga je sredinom 1800-ih James Gall, a 1970. ga je objavio Arno Peters. Njegov pravougaoni oblik i prisustvo paralelnih mreža čini prividnu mapu malo nesrazmernijom na polovima i na ekvatoru, ali su veličine kopnenih masa i država tačne i međusobno uporedive. Iako mapa ne predstavlja svet, koristi se kao istraživački medij u istraživanjima koje zahtevaju da sve zemlje imaju stvarnu veličinu. Pored toga, Petersova projekcija prepoznata je kao kultna kopnena kartografija modernog koncepta jednakosti koja ispravno označava veličinu svih zemalja. Da, Grenland je ogroman, ali ne ovoliki, budući da je tako blizu Severnog pola, Mercatorova projekcija proteže ostrvo pod danskim nadzorom van svih proporcija. Zbog toga izgleda velik poput Afrike i mnogo veći od, na primjer, Demokratske Republike Kongo. Povucite ledeno ostrvo dalje od njegovog arktičkog prebivališta prema najudaljenijim džunglama Afrike, vidjet ćete da mu se oblik menja, a područje smanjuje. Grenland ima površinu od 2,1 milion kvadratnih kilometara, što ga čini malo manjim od Demokratske Republike Kongo, na 2,2 miliona kvadratnih kilometara. Simbolika modernog doba i predrasude istorije stavljaju Ujedinjeno Kraljevstvo na vrh, a njegovu bivšu koloniju Tanzaniju na dnu ove karte. Čini se da ne postoji toliko velika razlika u veličini između ove dve zemlje, međutim, pogledajte to, cijela Velika Britanija se lako ušuška u Tanzaniju, pa tako Šetlandska ostrva, najsjeverniji škotski arhipelag, nalazi se na sigurnoj udaljenosti od ruanske granice. A Rusija, koliko je zaista velika Rusija kad je uporedimo sa kontinentom? Opšte je poznato da je sa 17,6 miliona kilometara kvadratnih Rusija najveća zemlja na svetu. Ali ova projekcija čini da izgledate veći nego što zaista jeste, pa prevucite je i pustite blizu ekvatora i vidjet ćete koliko je Afrika zaista ogromna. Sa 30,3 miliona kilometara kvadratnih, ona je gotovo dvostruko veća od Rusije. Rusija možda i jeste veća od planete Pluton, ali od Afrike nije. Cape Town je negdje na Ruskom Kavkazu, dok se najistočnija tačka Sibira spušta u Mediteran pa severno od Kaira. Da li vam se sviđa ovakva tema? Ako je potvrdan odgovor, a znam da jeste, lajkujte video, hvala!
Kada pogledamo Teksas i Poljsku, možemo da vidimo da su u pitanju približno slične teritorije, ali Teksas je veći od Poljske. Bacit ćemo Teksas preko mape Evrope i pokriti cijelu Poljsku, a Teksasu bi ostalo dosta zemalja da obuhvati u samoj Evropi. A kad već govorimo o ogromnom, zalepite Ameriku i njene države na Evropu i odmah ćete vidjeti kako se obe upoređuju po veličini. New York bi se nalazio u Kazahstanu, dok bi se Florida smestila u Jordanu, Chicago u Ukrajini, a Los Angeles bi i dalje bio pored okeana, samo ovog puta u pitanju je Atlantski okean. Šta će se dogoditi kada premestite SAD na sever? Naduva se do groteskne parodije svog oblika, ali se po veličini takmiči sa Kanadom. I ko bi rekao da ovo zaista tako deluje? Uzmimo za primjer Kinu i prevucimo je u Afriku, oblik se menja, ali ne toliko koliko se menja kada Rusiju prevučemo u afrički kontinent. Ni Rusija ni Kina nisu dovoljne da nadomeste veličinu same Afrike, a kada se vratimo na Mercatorovu projekciju, slika je sasvim drugačija i tu ne da Rusija deluje mnogo veće, već i sama Kina. A koliko je zaista velika druga država po veličini na svetu, Kanada? Kada gledamo mapu sveta, ovu zvaničnu, ona isto tako deluje ogromno, ali šta će se desiti kada je prevučemo prema ekvatoru? Ne da će se mnogo puta smanjiti po samoj veličini, već će djelovati kao jedna poveća država afričkog kontinenta. Interesantno mi je bilo da uporedim Mongoliju, na primjer, kad je prevučete u Europu deluje ogromno, a opet nevjerovatno malo kad je smestite u centralnu Afriku. A pogledajte samo Kazahstan koliki je i opet je ništa za Tursku koja deluje nevjerovatno malo. Evo šta bi se dogodilo da smestite Njemačku na srednji zapad. Milwaukee bi se udostručio kao Flensburg, Nashville bi mogao biti Minhen, St. Louis bi bio Keln i Fort Wayne bi se mogao pretvarati da je Berlin. Zajedno Illinois, Indiana i Kentucky pokrivaju 135.000 kvadratnih kilometara, gotovo tačno koliko i sama Njemačka. Za kraj klipa ostavio sam vam interesantno poređenje, pa pre nego što dođemo do njega, podsjetit ću vas da me možete zapratiti preko društvenih mreža, a da su linkovi u opisu videa. Ako vam se dopada sadržaj, kliknite na like dugme pa da pogledamo sljedeće poređenje. U pitanju je 10 najvećih svjetskih zemalja koje su sve odvučene na neutralnu teritoriju, na sam ekvator. Radi boljeg poređenja veličina, pa tako odjednom se te velike razlike koje se ne vide na Mercatorovoj projekciji u samoj veličini, više ne čine tako velike, zar ne? Rusija, Kanada, Kina, Amerika, Brazil, Australija, Indija, Argentina, Kazahstan i Alžir ne deluju onako kako smo navikli da ih gledamo, ogromne. Interesantna tema koja može da zagolica maštu svakoga od nas i pokaže nam da ni one najsigurnije stvari nekada nisu onakve kakvih mi vidimo. Hvala vam na pažnji, veliki pozdrav od novog Anonimusa. Ćao!